الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ثم ما بعد، سورة الحج se odlikuje nad ostalim surama zato što u sebi ima dvije seđde. A mi smo večeras na prvom rekiatu čuli učenje ajeta od našeg uvaženog hafiza, ajeti sure Al-Hajj, u kome je seđda. Pa nismo učinili seđdu. Kada se dođe do ajeta seđde, tada se može postupiti na jedan od tri načina. Prvo, da se učini seđda i da se ponovo digne imam na kijam, prouči jednu kratku suru ili nešto što dolazi nakon toga, ide na ruku i na seđdu. Ili da se vrati i ništa ne uči i ide na seđdu, na ruku pa na seđdu. U redu. I treći način je ovaj koji smo večeras čuli, a to je da se nakon ajeta seđde odmah ide direktno na ruku. I to je prenešeno od Ibn Omara. Ibn Abi Šejbe je zabilježio sa vjerodostojnim lancem od Ibn Omara da je kazao, ako je između seđde tilaveta i seđde namaza samo ruku, tada će seđda namaza zamijeniti seđdu šta? Jer su blizu. Znači, dijeli seđdu tilaveta i seđdu namaza samo šta? Ruku. Pa kaže, ako dijeli ruku, onda može ići na ruku, pa nakon toga ići šta na? Pa je to jedno, znači od jedan, tri dozvoljena, znači načina, ovaj, je li kada je riječ o seđdi tilaveta. Dobro. Mi smo došli do 109. ajeta, kome uzvišeni Allah zađel kaže: odde kathiru min ehlil kitabi lau jeruddunakum min ba'di imanikum kuffara haseden min indi enfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq fa'fu wasfahu hata yati Allahu bi amrih inna Allahe ala kulli shay'in qadir wa iqimu s-salata wa atu z-zakata وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Priželjkuju mnogi sledbenici knjige da vas vrate nakon vašeg vjerovanja u nevjerstvo iz lične zlobe svoje, nakon što im je istina jasnom postala. Pa vi im oprostite i preko toga pređite dok Allah ne dođe sa odredbom svojom. Allah je zaista svemoguć. I obavljajte namaz i dajte zekijat, a dobro koje sebi pripremite naćite kod vašeg gospodara, naćite kod Allaha. Allah sve vidi, Allah vidi ono što dobro radi. Allah vidi, dobro vidi ono što vi radite. Odde kathiru min ehlil kitabi lau jeruddunekom min badi imanikom kufara. Ovdje nam uzvišeni Allah spominje jednu novu nedaću u koju je upao Benu Israil. A to je da priželjkuju drugima da upadnu u ono u što su sami upali. Da se vrate nakon vjerovanja u nevjerstvo. Iz svoje lične zlobe koju nose u svojim prsima. Iz lične zlobe. Haseden min indi enfusihim. Iz lične zlobe. Može li zloba biti osim lična? Čovjek nekome zavidi. Kaže, zavidi
lično. Ne može drugačije zavjeti nego lično. To je znači njegov problem koji je u njegovim prsima. Ali ovdje je došla riječ lično kao potvrda riječi haseden, zavist. Kao potvrda, znači, kao što uzvišeni Allah azza wa dželle kaže, je kulune bi efuahihim, govore svojim ustima. Ima neko da govori ušima? Je kulune, govore, to je dovoljno. Zašto mora ustima? Ali je ustima došla potvrda da ukaže na nedaću i na ono što, jeli, na zlo koje izlazi iz njegovih usta. I kaže uzvišeni Allah azza wa dželle, jektubunel kitabe bi eidihim, pišu knjigu svojim rukama. Knjiga se ne piše osim? Pisanje biva rukom. Što spominje riječ ruka? Ciljano. Da ukaže na pogrdu njegovih ekstremiteta, jel kojim čini to zlo. Ura ta'irin jatiru biđena haj. Niti ptica koja leti u nebeskim prostranstvima, jel, sa dva krila. Ne leti ptica repom. Tako, niti glavom. Nego krilima leti, ali tako. Ali je ovdje došla, znači, potvrda. Pa tako je i njima kazano šta? Haseden min indi anfusihim. Da ukaže, znači, na bolest koja je u njihovim šta? Prsima. U njihovim prsima, u njihovim srcima. Zavist ili hased ima, postoje dvije vrste zavisti. Pohvalna i pogrdna. Pogrdna zavist je zavist u kojoj čovjek želi da blagodat koju ima njegov brat nestane, svejedno priželjkivao da se ta blagodat vrati njemu ili ne. Znači, vidi pri nekome lijepu blagodat koja mu se dopada i želi da ta blagodat nestane od tog čovjeka. Svejedno želio da ta blagodat završi kod njega. Ili ne, to je pogrdna vrsta čega? Zavisti. To je pogrdna vrsta, znači... Zavisti. I to je spomenuto u riječima uzvišenog Allaha za uđel, em jahsudune nase ala ma atahum Allahu min fadle. I ili će oni ljudima, znači, na onome što im Allah izobilja svoga daje, zavidjeti. Pa je pogrdna zavist ona u kojoj čovjek, znači, želi nestanak blagodati, nijemeta, nečijeg. Međutim, zavist ubija zavidnika prije nego što ubije onoga kome zavidi. Jer to njega slomi. A to neće utjecati na blagodat koju je uzvišen Allah dao nekome. I zato zavidniku ne možeš udovoljiti osim da nestane blagodati koju imaš. Drugačije on neće biti zadovoljan. Kaže Omar radijallahu anhu, nije nikada nikome data nekakva blagodat, a da nije usmjereno nešto od zavisti prema njemu. Znači, zavidjet će mu neko na toj blagodati. Nekome to smeta. A u hadisu je došlo kod imama Tabaranije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ljudi će biti u dobru dok ne budu međusobno zavidjeli jedni drugima. Kada budu zavidjeli, onda će biti zlo. I došlo u hadisu Ebu Hureyre, koga bilježi imam Nesai sa dobrim lancem prenosilaca, a i prethodni hadis je dobar, od Amrata ibn Salebe radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne može se spojiti u srcu čovjeka iman i zavist. To su dvije krajnosti koje su nespojive. To se ne može, znači, spojiti pri vjerniku. Pa je zavist od velikih bolesti i zavidnika možeš samo ostaviti. Njega ne možeš liječiti. Ostaviš ga da ga pojede njegova muka u kojoj jeste, a jedini lijek za njega je da dovi Allahu da ga kotariše tog zla. Šta god vidiš kod koga zavidiš, tebe nema nigdje, ti si nestao. Jer svako ima ono što ti nemaš. Ima nešto, bar od onoga što ti nemaš. A imamo i drugu pohvalnu vrstu
zavisti. A to je zavist koja se tiče natjecanja u dobru. Kako došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema zavisti osim u dvije stvari, osim dvojici ljudi. Čovjek kome je uzvišeni Allah dao Kur'an, znači podučio ga Kur'anu i on uči Kur'an i ujutro i na večer. Stalno je sa Kur'anom. I čovjek kome je uzvišeni Allah dao imetak i on ga troši na njegovom putu. Misli se da zavidi u pogledu ovoga i svega što je slično šta. Jer ovdje nije spomenuta recimo nauka. Čovjek može popijeti toga da i on želi da ima to isto, ali ne želi da ta blagodat, je tako, bude otuđena od čovjeka koji je ima. Pa je ova vrsta zavisti pohvalna, vrsta zavisti, koja zove gibta u arapskom jeziku, gibta. I na osnovu ovoga hadisa imam Buharija naslovio, kaže, a zavist u pogledu znanja i mudrosti. Misli se na gibtu, je li tako, ta dozvoljena vrsta zavisti. Kada je riječ o dunjaluku, ona je mubah. A kada je riječ o ahiretu, ona je pohvalna. Znači, čovjek ima nešto dunjalučko lijepo. Ima lijepo auto. I ti poželiš da i ti imaš isto auto kao i on, ali ti nije nimalo krivo što on ima to auto, ni to osjećaš tegobu svojim prsima, naprotiv, drago ti, ali volio da i ti imaš. To ti je muba, to možeš poželiti, to nije problem. Ali kad se tiče nekakve ahiretske vrijednosti, jel u redu, poput onoga ko lijepo uči Kur'an, kažeš, kada bi ja znao ovako lijepo učiti Kur'an i da i ja ljude predvodim na teraviji i da uzmem nagradu za to. To je mubah, to je pohvalno. To je mustahabi, to je pohvalno. Pa je to veća dereža šta od ove? Prve, ona je dunjalučka, ali je opet, šta? Dozvoljena, nije zabranjena. Nije zabranjena. S tim da čovjek, znači, ne želi da drugi bude lišen te blagodati koju mu je uzvišeni Allah azze ođele dao. Naravno, zavist je, od najvećih problema u zavisti jeste to što čovjek time vrijeđa svoga gospodara. To je uvreda stvoritelju uzvišenom. Jer je uzvišeni Allah odabrao nekome, može li neko imati nekakvu blagodat, bilo koje vrste i prirode, osim Allahovim određenjem, njegovom voljom? Ne može. Ti znači kada zavidiš, kao da kažeš gospodaru, ti to njemu nisi trebao dati. To je belaj, to je musibet. Ne da će. To je Allah odredio. Da li je to Allah trebao ili nije trebao, to nije tvoje. Allah dobro zna kome će dati određenu blagodat. Je li mu tu blagodat dao kao nagradu ili kao iskušenje? I to nije tvoje da ulaziš u to. Uzvišeni Allah, kako mu je dao tu blagodat, on će ga obračunavati za istu. Ali tvoje nije da mu šta? Zaviti, s otim nemaš ništa, to nije u tvojoj ruci. Allah daje kome želi i kako ponekad daje onima koji su loši u našim očima puno, a onima koji su dobri ne daje ništa ili obratno, to je Allahov kader i zato mudrost njegove odredbe i kadera ne zna nego samo on, a zavist je, znači, pogubna u svemu tome. Pa je dozvoljeno da se ljudi natječu. Ofi zalike faletenafes il mutenafisun. I za to neka se natječu oni koji žele da se natječu. Fafu osfahu. Fafu osfahu. Oprostite i preko toga pređite. Oprostite i pređite preko onoga što čine. Imam Buhari izbilježio u svome sahihu od Usame ibn Zejda da je poslanik, sa sam jednoga dana, uzjehao svoju jahalicu i došao, krenuo je da posti Sada ibn Ubadu. Pa je prošao pored skupine u kojoj je sjedio Abdullah ibn Ubej ibn Selul. A tu je bilo i muslimana i jevreja i obožavaoca kipova i mušrika mekanski. Jedan međus sve obuhvatio, tu sjedli. Kad je poslanik sal to vidio, odmah se usmjerio prema njima. To je tako zlatna prilika. Kada je prišao, jahalica poslanika sal sveme digla prašinu. Pa je Abdullah ibn Ubej stavio svoj
ogrtač na nos, kaže, nemoj nas zaprašivati o Muhammedu. Poslanik se on nije obazirao te riječi, sišao je s jahalice i počeo im pričati, posjećati, govoriti. Pa je rekao, Abdullah ibn Ubej kaže, je lijepi li riječi ako su istina? Pogledajte ovaj šejtanskih replika i prigovora. Riječi su odlične ako su istina. Što će kazati, nisu istina. Pa je rekao, Muhammede, nemoj ti nama, kaže, dolaziti gdje mi sjedimo. Nemoj nas ometiti. Ako tebi neko dođe, ti njemu pričaj, ali nemoj ti ciljano dolaziti u naše međuse i u naše kružoke i sjela da ti nama pričaš, to nemoj. Pa se Abdullah ibn Ravaha pobunio, kaže, naprotiv Allahov poslanice, kaže, dolazi i pričaj, mi to volimo. Pa su počeli da se dižu glasovi, tenzije se dižu, pa je poslanik smirivao ih, jer moglo doći do problema. Pa kad se smirili, uzjehao svoju jahalicu i krenuo dalje. I došao je do Sada ibn Ubade. Kaže mu, Sad, jesi li čuo, kaže, šta je rekao Ebu Hubab? Ebu Hubab je bio, znači, nadimak za Abdullaha ibn Ubej ibn Selula. Munafika. Kaže, šta je rekao? Kaže, rekao je tako i tako, pa mu ispričao. Kaže, Allahu poslaniče, kaže, oprosti i pređi preko toga. Kaže, efu anhu wasfah. Isto što došlo, šta i u ajetu kome govorim, zato i citiram ovaj hadis. Kaže, pređi preko toga i oprosti mu. Kaže, on je bio ovdje kandidat da bude predvodnik stanovnika Medine, da ga poštuju, da ga cijene, da bude da ga krunišu kao nekakvog prvaka u njegovom mjestu i da se povode za njegovim mišljenjima. Pa kaže, kad je Allah poslao, kaže, istinu, on je izgorio od zavisti, od muke. Nema više, neće on biti to što je želio da bude. Pojavio se sad tu neko koje preči vidno kod ljudi, preči i ulaze u njegovu vjeru i ono u šta poziva i prihvataju, jel tako, njegovu davu. Kaže, pa ga to sad slomi. Pa zato on to tako govori, kaže, ostavi ga, jeli, na miru. Pa je poslanik to oprostio to. I znao je uzvišeni Allah kaže: "Olete smeunne minel ladine utul kitabe min kablikum bo minel ladine ešreku eden kethira." Vi ćete slušati od onih kojima je data knjiga prije vas i od mušrika brojne uvrede, neugodnosti, uznemiravanja. To ćete slušati neminovno. Pa je poslanik Salsarve oprostio i to, oprostio mu i to je sve bilo prije bitke na Bedru. Pa kada su se vratili muslimani sa Bedra i kada su zarobili mnoge mušrike Mekke i porazili ih, rekao je Abdullah, kaže, gotovo je, kaže, ova stvar je ojačala, misli na islam. Ustanite, kaže, i dajte prisegu Muhammedu. Pa je ušao u islam, jeli, vidi, sad mu je korist da bude šta? Musliman. Dok je korist, tu je sa muslimane. Dok ne bude bila korist, on će opet vratiti starim stvarima. Jer je ušao, znači, u islam, vidi zato što islam jača i ne mogu se više boriti protiv islama, e sad se valja pokoriti, bolje, jel tako, biti dobar nego izgubiti bitku. Pa je ušao u islam, jeli, kako je ušao i završio je kako je završio. Neće mu koristiti to što mu je poslanik, sa osadom klanio u dženazu. Jer mu je klanio u dženazu prije zabrane, jel tako, nego da se munaficima klanio u dženazu. To mu neće koristiti, jer poslanik sudi po spoljašnosti ljudima. O ekimu sana i obavljajte namaz. Sve mi govorilo o ome i obavljajte namaz. Jesmo nekada davno, jel da? Tome smo pričali. Obavljajte namaz i dajte zekijat. Oma tu kadimu nin fusiku min hajnim teži duhu inda Allah. A ono od dobra što uradite, to ste sebi pripremili. To je za vas. Došlo u hadisu kod imama El Bejheke u Šobu Limanu da čovjek kada umre, meleki kažu šta si za sebe uradio. A ljudi govore šta si iza sebe ostavio. Tako, meleki kažu šta si za sebe uradio, šta si donio sa sobom.
A naslednici kažu, šta si ti nama ostavio živio? Pa je čovjeku od imetka posebno mu vrijedi, znači ono što je šta? Ono što udjeli svojim nasljednicima, svojim porodicama, ima za to nagradu. Međutim, ono što je ponio sa sobom, to je prvenstveno njegov imetak. Međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis u njemu, njegov lanc prenosilaca ima ravija koji je mudelis, koji je obmanjivač, a prenosi u formi od. A obmanjivač kad prenosi u formi od, njegov se rivajet ne prihvata, onako globalno, iako to ima razilaženje među ulemom, o kom se mudelisu radi, od koga prenosi i tako dalje. Došlo hadis kod imama Buharije i kod Nesaje i drugi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kome je imetak njegovih nasljednika draži od njegovog imetka? Kaže Allahov poslanice, nema toga među nama, kaže, kome je imetak njegovih nasljednika draži od vlastitog imetka njegovog. Pa kaže, vaš imetak je ono što ste dali. A imetak nasljednika je ono što ste ostavili. Tako, u hadisu Ajše kod Tirmizije, kada je zaklala ovcu, kaže, šta je ostalo od ovce? Kaže, nije ostalo ništa nego plećka. Kaže, ostalo je sve osim plećke. Plećka će biti pojedena, je li tako, i završeno s time. A ono što ste vi udjelili, to je ostalo. To je ostalo. Marivajet od Omera da je došao pored do Bekije, kabura, i rekao, kaže, da vas obavijestimo, kaže, onome što se dešava na Dunjaluku. Kaže, a što se tiče, kaže, vaših žena, one se poudale. Vaše kuće su nastanjene. Došao je novi gazda, ali tako? A kaže, vaš imetak je podijeljen. Rasprčan. Omer kao da im kaže, imate ono što ste šta? Ono što ste uradili, od hajra što ste dali radi Allaha, to imate, jeli, to imate sa sobom. Pa mu je odgovorio Hatif. Mi smo govorili o Hatifu. Tako. Hatif je šta? Telefon. Smo govorili o telefonu? Yes. Pa mu je Hatif odgovorio. To ono što im ne bi Dunja bilježio u svome dijelu, Hawatif. Kitabul Hawatif. Ima posebno dijelo o tome. Hawatif je, zato je u arapskom hatif nazvan hatifom, zato što ti čuješ, ali ne vidiš. Je li tako? Čuješ, ali ne vidiš. Osim ovoga vremena, kod nas je drugačije. Sad dvojica pričaju telefon, ali se vide. Tako, šalju jedan drugom one slike i smiju se i vide se. Tu su oni blizu. Pa smo mi izašli iz razno raznih okvira, je li tako? Pa mu je odgovorio hatif, kaže, što se tiče, kaže, nas, mi smo našli ono što smo udijelili. A i ono, kaže, što smo dali za naše porodice, kaže, i zato imamo nagradu za života. A kaže, ono što smo ostavili, kaže, to smo izgubili. Naravno, prvo ova predaja je, imam sujuti, kaže, da nije ispravna. Sam je delo šarhu sudur, imam sujuti, nije ovu predaju prihvatio, odbacio ovu predaju. Ali je čovjeku, znači, od imetka, najviše će mu koristiti ono što je dao radi Allah. Ono što je dao radi Allah. Dobro. Ovdje se kaže wadda kathirum min ehli kitab. Kaže, mnogi sledbenici knjige priželjkuju. Mnogi. Pazite ovdje kuranske pravde. Allahova pravda. Tako. Ja treba reći, a mi kažemo, pored kaže, Kur'an kaže. Ne treba kazati, Allah kaže. Kur'an ne govori, nego Allah govori. Allah kaže. Allahova pravda, da kaže mnogi priželjkuju, znači nisu svi. Što znači da među njima ima ljudi koji će prihvatiti ono čime je došao ko? Poslanik, i to slijedi. I bilo je takvi. I takvih je bilo puno. Da vas vrate u nevjerstvo. Da vas vrate u džahilijet, onaj u kome su bili pagani Meke. Znači da nemate sa islamom, nemate sa islamom ništa. Da budete kao i oni. Dobro.
Kad bi nas neko upitao kakvo je stanje poslanika sa osaname prije islama, prije što je dobio objavu, šta je poslanik sa bio? Uzvišeni Allah ga opisuje u Kur'anu da je bio فَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَ i našao te da si dal, u zabludi. Pa kad bi čovjek htio opisati poslanika za osrme u vrijeme prije čega? Prije poslanstva. Ponekad ljudi pristupaju pitanjima ovim emotivno, emocije čiste. Jesu li roditelji poslanika u džennetu? I odmah prorade šta? Emocije. Tu ne rade emocije, tu nema emocija, tu imaju argumenti i dokazi. Nikakve emocije ne rade. Roditelji poslanika, roditelji Ibrahima a.s., sin Nuha a.s., radi argumenti i dokazi sude. Argumenti i dokazi sude. Imam Sujuti, rahimahullah ta'ala, on je bio najveći pobornik, on je napisao 6 risala o tome da su roditelji poslanika sa u džennetu. 6 risala, 6 dijela napisao o tome. Manji, naravno, risala, tako. Niko nije ko Imam Sujuti. Ovaj. Govori, međutim, ovaj, svi hadisi koji se navode o tome, znači, nemaju stepen, ni stepen slabosti, a kamoli stepen da budu dobri hadisi, nego su ispod toga. Uglavnom, poslanik, šta je bio prije islama? Allah ga opisao da je bio فَوَجَدَكَ ضَالًا. Ovaj dalalet koji je ovdje spomenut, šta on znači? Ne znači definitivno da je poslanik bio mušrik. To nije u kom kontekstu. To je nemoguće. Već u drugom ajetu uzvišeni Allah kao da je pojasnio značenje ovoga, pa kaže ma kunte tedri mel kitabu volel iman. Kaže, nisi znao šta je kitab ni šta je iman. To je taj dalalet, nisi znao. Ti bi rado, ti gledaš, oni tavafe oko ovaj, prilaze kipovima, tavafe oko kipova, nikada poslanik to nije činio. I rivajet koji se navodi kod imama Hakima, o tome je batil. Neispravan. Nikada nije seždu kipu činio. Mnogi ashabi nikada seždu nisu kipu činio. Kako poslanik sa osram? Pa, on je bio, taj dalalet je bio da nije znao istinu, zato što istine tad nije bilo. Tu istina nije postojala. Ali je znao da ono što čine mušici Mekije šta nije, nije vjera. I zato se sam bježao od njih, osamljivao sam. Nije mogao to nikako. I od najvećih dokaza da poslanik nije bio na onome na čemu su bili Mekije to vrijeme, jeste to što on nikada nije iskazal dobro Muhammede, fino. Eto, ti nama spominješ jedan bog, obožavanje jednog boga, sve u redu to. Pa ti si dojuče s nama tavafio oko kipa. Skupa smo se držali za ruku Muhammede, sjećaš se u 7. dana, tavafili zajedno i pričali i tavafimo da smo zajedno prinjeli kipu, žrtvu, zaklali i da smo zajedno seždo napali i plakali, molili kipa da nam nešto da. Nikada to niko spomenuo nije, jel u redu? Nisu imali taj adut, a to im je bio najjači dokaza. Nego kažu Muhammede, mijenjaš vjeru svojih predaka. Jeste tako. Ali to nije moja vjera. Nego tamo preci što su bili, ja nemam s tim ništa. Ja sam došao poslan prvo u enzira ašira tekela krebin i pozivaj svoju najbližu porodicu. To mu je prva zadaća bila. Da pozove svoje. Pa nije poslanik sa osvrme bio, znači taj dalalet je bio da poslanik nije znao šta? Istinu i hak, ali je žudio za istinom, a znao je da je neistina ono na čemu su njegovi sunarodnjaci. Jel u redu? E, to je to. Ništa više od toga. Jer nije mogao vjerovati kad nije znao svoga gospodara, nije ga spoznao, nije čuo o njemu ništa, nije znači bilo tog vjerovanja, ali nije, i do tog momenta nije mogao znači znati istinu i nakon toga, jer je poslanik sačuvan velikih grijeha, a kod velikog učenjaka i mali grijeha da je sačuvan, da čini, pa je onda da li to samo prije poslanstva ili posle poslanstva razilaženje među učenjacima, veliko, ali je poslanik, znači, znao, jer braćo, čovjek svojom fitrom može
znati da ovaj stup ne može biti Bog. Koga su ljudi napravili tako, oni ga tu instalirali, obložili ga, ne znam, čiste ga. Kada žele, mogu ga minirati, mogu ga maknuti odatle, ili tako, postaviti drugi. To čovjek svojom fitrom može zaključiti. Ali spoznati gospodara i ono što treba da zna o gospodaru ne može nego čime. Objavom, kada bi čovjek po vas dan sjedio i da razmišlja i ljudi i džini i svi da uzvišeni Allah ima prijestoj iznad koga se izvisio. Da uzvišeni da se spustao za nju trećinu. Ne mogu doći do toga nego objavom. I zato spoznaja gospodara po ispravnom mišljenju, pazite dobro, kod ehlu sunneta ol džemata biva razumom i objavom. Imate među muslimanima, oni kaže samo razum. Allah se spoznaje razumom. A imate oni koji kažu isključivo objavom. Ne. I objavom i razumom zajedno čovjek spoznaje svoga gospodara. Pa iako ti ne moraš imati dokaz za to da, ne znam, jedna građevina ne može biti božanstvo. Ne moraš imati dokaz da čovjek ne može biti božanstvo. To ne treba dokaz nikakav. To je razum koji ti Allah dao dovoljan. Ništa više od toga ne treba. Razbolio se, kašlje, med mu daju, sipaju mu tamo limun mu cijede i on božanstvo. Pa ti samo sebi ne možeš pomoći živi. Kako ti možeš biti božanstvo? Kako možeš biti obožavan? Razumom svojim čovjek može znati da Bog treba da se odlikuje u svemu na svojim stvorenjima. Pa između ostalog, da bude jedan jedini. A to rezultira time da ne može imati dijete. Jer ako ima dijete, onda mora biti od iste vrste. Je li tako? A ako od iste vrste, onda ima božanstvo i šta? Svoj stava. Znači ima pri sebi šta? I kad bi rekli nije Bog u potpunosti, ali ima božanski šta? Svoj stava. A to čovjek ne može imati nikako stvorenje. A imamo stvari za koje je potrebno čisto dokazi za koje se ljudi vežu za argumente. U redu. Pa je naš poslanik Islama, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, bio takve čistote svojih prsa da je znao da to nije hak što čine, međutim za istinu je trebalo šta? Ikra. Od tad počinje da spozna svoga gospodara, da zna ko je, šta je. I zato ga je ta objava zatekla na neki način, nećemo kazati nespremna, ali bio je uplašen. Tako? Bio je uplašen. Jer to je sad nova etapa života. To je nešto, to mijenja čovječa, to mijenja sliku zemaljske kugle, kompletne. Od tad se počinje uspostavljati robovanje gospodaru na zemlji zbog koga je stvorio ljude. A prije toga njihov život bio kao život, jel tako? Oni koji su izgonili na ispašu pustinje, jel tako? Nikakve razlike nema. Jedu, piju, spavaju, ubijaju jedni druge, tlače jedni druge i tu se završavalo sve kod ljudskog roda. Dobro. Haseden min indi enfusihim, vratimo sad nazad malo na još neke detalje vezane za ajet. Haseden min indi enfusihim, iz svoje lične zlobe. Oni su, znači, imali tu zlobu koja je bila u njihovim šta? Prstima. Dobro, zašto su tu zlobu imali prema Muhammedu? Pa tražili smo mu mahane. Dobro. I ta, ta istraživačka djelatnost, kako je završila? Kažu, našli smo mu mahanu. Šta je to mahana? Kažu, je kulu tam ojem šifile svak. Jede hranu i hoda po pijacama. Znači, greška poslanika sa osrme i njegov podavni znacima zločin je to što hoda pijacom i jede hranu. Što ti, Muhammed, ne živiš od have? Što ti moraš ići na pijacu i nešto kupiti? Ma ene illa bešerum mitlukum, kaže poslanik, ja nisam nego čovjek kao vi. Juha ide i meni se objavljuje. A nemojte očekivati od mene da ja budem melek, da se ja preobrazim iz lika u lik, da sam ja negdje u nekak... Ja živim sa vama, tu sam čovjek kao vi. I umrijeću jednog dana. Inneke mejitun, pa innehu mejitun. I jedni i drugi ćete umrijeti. I ti, Muhammede, i oni. Salao sam ala rasulim. Pa su oni tu, znači, iskopali. Međutim, ovdje je dokaz da čovjek kada zavidi nekome,
kada zavidi nekome, da on traži tu mahanu, taman da je odnekle pincetama vadi. Najsitnije nešto traži da iskopa i da to, šta? Da to bude, jel tako, dokaz protiv, jeli, protiv čovjeka. Pa su našli njemu, znači mahanu, kao kada su govorili, وَقَالُوا لَوْ لَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. Kaže, zašto ovaj Kur'an nije objavljen jednom od velikih ljudi iz jednog od dva mjesta? Pazite. Što nije objavljen tom ili tom? I što nije objavljen iz jedno, što nije taj čovjek iz jednog od dva mjesta? Što nije iz Mekke ili iz Tajfa? I što nije objavljen El Walidu ibn Mughiri, El Mahzumiju ili Habibu ibn Amru, koji je bio iz Tajfa? Što nije objavljen jednom? Pazite, govore i mjesto odakle čovjek treba biti koji je šta? Koji treba biti poslanik i ko je on? Shodno razilaženje među ulemom, među mufesirima, ko je taj čovjek veliki, ugledan, kome je trebao biti? Što nije objavljen? Što je tebi, Muhammede, što nije njemu? Kaže uzvišeni Allah, ehum jaksimuna rahmeta rabbik. Kaže, zar oni to dijele Allahu milost? U drugom ajtu uzvišeni Allah kaže, Allahu a'lamu hajthu yaj'alu risalate. Allah najbolje zna kome će ponuditi svoju objavu. Pa nemate vi, nije to vaše. Međutim, usudili se da kažu, jel tako, kome bi Kur'an trebao biti objavljen i gdje bi trebao biti objavljen. Pa je zavidnik taj koji traži mahanu i onda joj daje jednu veću dimenziju nego što jeste, napumpa je, tako, uveliča je tu mahanu, koja je mahana, znači, u njegovim očima. Min badima tebejjene lahumul haq, nakon što im je istina postala poznato. E ovo je najgora sad nedaća. Oni su spoznali istinu i nakon spoznaje istine ustraje čovjek u dalaletu. Dok ne znaš istinu, to je do tog momenta sve se možeš pravdati. Ali nakon što čovjek spozna istinu, to je belaj i to je nedaća. Fafu anhum wasfah. Ti njima oprosti i pređi. Ovdje imamo tri deređe. Imamo deređu sabra. Sabr je da se strpiš. U prsima ključa, ali ti se strpio. To je sabor. Hoćeš prsnut od muke, ali nisi ništa rekao, nisi ništa uradio, to je sabor. Osaburio si. Imamo deređu poslije toga afu. Afu je deređa oprost da više onome ko ti je to uradio ne spominješ mu. Više se ne vraćaš na to. Jel u redu? Nešto ti uradio, i kaže, afeutu anhu, oprostio sam. To znači da mu više nikad ne spomeneš to što je uradio. I ovo je, braće, od problema u braku koje imaju među supružnicima, ovo je od najčešćih problema. Supružnici imaju problem, je li tako? Kao i u svakom braku, desi se nešto da se preriječe. Pa neka to preraste u svađu ozbiljnu i probleme, i da i ona ode, pokupi se, i dođe i do razvoda. I nakon toga se vrate i nastave nova stranica. Ajmo, kaže, novu stranicu bijelo. Ajmo. Samo dok je ovaj iskra došla, mala negdje iskrica, odmah su se vratili nazad i otkopavaju ratne sjekire. Eh, vidi, sjećaj, ja sam znala. Ti si takav tip, ja sam znala da ćeš ti, jer i prije si uradio to i onda mu sad nabraja šta je on uradio. A i on onda o njoj složi, jel tako, ovaj, sa liste šta je uradila. I vraćaju se, a kaže, ja sam tebe oprostio. Nisi oprostio. Ti si to samo maskirao. I samo treba masku skinuti i opet mi to, šta, serviraš. Ako si mi oprostio, nemoj mi to više spominjati. I da kaže, pazi, sjećaš se šta si mi radio, ali eto, nema, Helen, nisi, nije problem, oprostio sam ti. Nisi ti mene oprostio, volon. Ti se lomiš, sam sasvom, ti me nisi oprostio. Kad mi oprostiš, nemoj se više vraćati na to. E, to je oprost. I ima treća deređa koja je veća od ove. A to je ovaj saf. Fafu anhum wasfah. Safh je da u svojoj duši ne osjetiš ni malo više tegobe i nema tragova onoga što je bilo. Nije nikakvi trago ostalo, prsa čista, ništa nema.
Znate šta vam je to? Ti dođeš čovjek koji nešto si mu radio, on kaže, halale, molim te, nisam namjerno. Allaha mi nisam, kaže, završen, oprostio sam. Jesam oprostio sigurno, kaže, jesam. Neće ja to. Ja hoću tu kuglu iz prsta da mi izvadiš, daj mi kuglu. Prisima ima kugla, hoću kuglu, nemoj mi to. Sad, lahko je kazati na jeziku, opraštam, to nije problem. Ali kugla koja je u prsima, ona stoji i guši te. E to hoću. To kad mi daš, u redu je. E to je ovaj safe. Da čovjek nakon toga nema više, ne ostaje nikakvih šta više tegoba u svojim prsima, nego je prešao radi Allaha zbog toga i očekuje nagradu, pa onda mora to skloniti. Ne možeš očekivati kod Allaha nagradu i dalje ti to nosiš u svojim prsima, je li tako? Pa je ovaj treći stepen, safe, on je jako, jako bitan i to mi je možda da poredimo ono, iman, islam, iman, ihsan. Znači, u tom smislu nekakvom poređenja, je li tako, bilo bi da je on najveći stepen, pa kada je uzvišeni Allah rekao, znači, oprosti Muhammeda i neće to štetiti. Ali pogledajte u Bade ibn Samita kako je bio nadahnut da kaže iste riječ koje je došla šta u ajetu. Ajet, to nije prvi put, to se dešavalo naročito kome. وَمَا تُقَدِّمُوا لِيَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ A vi sve što date, što uložite, naćite kod Allaha. Došlo je u hadisu kod muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sad je prejako. Došao je u sahihu kod muslima da je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, svaki čovjek će biti u hladu njegove sadake na sudnjem danu. Dok se, kaže, ne presudi među ljudima. Tvoja sadaka koju je izdao, to ti pravi hlad, dok se ne završi obračun. Pa sve što si dao, naći ćeš. Iako si to zaboravio, sve što si kazao, lijepu riječ koju si kao osmijeh koji si, koji si mogao vidjeti na tvome licu, naćeš to kao sadaku, iako je to čovjek zaboravio. Ahsahullahu anesu. Allah je to zabilježio, iako su on to zaboravio. Pa će čovjek, znači, svoja dobra djela naći kod uzvišenog Allaha, tebarake, otea. Potom kažu, وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارًا تِلْكَ أَمَانِيُّهُمْ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ I oni govore u džennet neće ući nego ko bude, neće ući u džennet nego onaj ko bude jevrej ili kršćanin. To su puste želje njihove. Dajte dokaza koju istinu govorite. Bela men esleme vođheu lillahi wa huwa muhsinun fe lehu eđuhu inde rabbihi wa la haufun alihim wa lahum jahzenun. A nije tako. Onoga ko se Allahu bude pokoravao i uz to dobra djela činio, imaće nagradu kod svog gospodara i on neće ni za čim tugovati i neće strahovati. Ja sam ovdje, zaboravio spomenuti, ima po pitanju ovoga da je poslanik sa bio vođe da je dalen feheda, a ima šest mišljenja po pitanju ovoga dalaleta. Spominje, Ibnu Džauzi je spomenuo u svome dijelu Zadul Mesir, ima tefsir koji je štampan u 4 toma. Spomenuo je ovdje mišljenja šta, pa neki učenjaci kažu da je to vođe da je dal je u arapskom onaj koji se izgubi. Kada se izgubio, dal je tarik, izgubio se. Kažu, poslanik se izgubio se u Meki, pa ga je uzvišen Allah vratio Abdul Mutalib, njegovom djedu. Kažu, to je jedno mišljenje da ga je našao u Meki, šta? Da je dal, da se izgubio, pa da je... Drugi kažu, našao te među ljudima koji su bili u zabludi. Pa je to prepisao tebi, iako ti to nisi bio. Neki kažu, našao te da si dal, da si bio nepoznat, pa te učinio poznatim među ljudima. I da budeš prihvaćen i tako dalje. Imaju različita mišljenja, šest mišljenja spominje. Međutim, ono što smo spomenuli iz po pitanju tefsira Kur'ana, jednim ajetom, drugim, to je najprihvatljivije. Nisi znao šta je knjiga i nisi znao šta je šta. Vjerovanje pravo. Nisi znao. Jeste. Kažu, neće ući u džennet, osim onaj ko bude
jevrej ili kršćanin. Mi muslimani kažemo šta? Neće ući u džennet osim onaj ko šta? Odbije da ne uđe. Tako. Svi moji sljedbenici ući u džennet osim onih koji odbiju. Allah poslanici, ko je odbio? Kaže onaj kome slijedi uće, a onaj kome ne slijedi odbio je da uđe. Kod nas to nije precizirano za muslimane. Iako dok čovjek se pokori, on isto automatski postao musliman. Ali u džennet može ući najveći din dušmanin, neprijatelji. Koliko je ljudi bilo neprijatelji ovaj poslanika, sada sam nakon toga ušli u islam, postali uzorita generacija, ne spominju se nego po dobru. Pa kod nas nema toga muslimana. A inne ekremekum inda Allahi etkakum. Samo bogobojaznost je ta koja sudi. Pa to kazati, odrediti Allahu milost za određenu skupinu ljudi, Allah je objavio da tako opomenu svim ljudima i kogod je slijedi, on će uspjeti. Reci, dajte dokaz ako istinu govorite. Dajte dokaz. Traženje dokaza na ovome mjestu je dokaz čega? Da nisu pravo. Da je to krivo. Jer se dokaz ne traži. Kada je neko zna se da je u pravu, jasno da je u pravu, ne traži, neko ti kaže, klanjaj pet vakata namaza, to je obaveza tvoja, neće kazati, je živio, gdje ti meni donesi delil. Da ja moram. Jasna stvar, to svako. Ili čovjeka, nemoj krasti, nemoj ubijeti, nemoj pljačkati. Neko ti neće za to traži dokaz. Ako iole razmišlja, ja tako, ako mu je logika zdrava. Dokaz kada se traži, znači time se želi ukazati da je šta? Da nisu pravo. Bela, a nije tako. Ovo je, znači, osuda druga i poricanje onoga što su kazali, da je neispravno. Nije tako. Nije tako. Onaj ko, kaže, bela men esleme vodžhehu lillah, onaj ko svoje lice preda Allahu. Bude iskren u svome nijetu. Ali ovdje je spomenuto lice zato što je lice najčasnije kod čovjeka. Zato licem pada na zemlju. Tako. Tu su njegova čula, sva, kojim sva ta razumije, je li tako? Pa je zbog toga spomenuto lice. Uohu je muhsinun, a on je dobročinitelj. Čini djela koja su u skladu sa sunnetom. Pa je ovaj ajet ovdje objedinio dva uvjeta koji se tiču čovjekovih djela da budu primljena. A to je da budu radi Allaha i da budu šta po sunnetu? Poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Da budu po sunnetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kažu, neće ući u džennet osim ko bude jevrej ili kršćanin. Znači, kažu kršćani i jevreji, u džennet neće ući nego kršćani i jevreji. Je li tako? Nije tako. Naravno da nije tako. Već kršćani kažu u džennet neće ući nego kršćani, a jevreji kažu u džennet neće ući nego jevreji. A dokaz tome je ajet koji sledi nakon toga. Vokaletil jehudu lejseti nasara ala šeji. Vokaletil nasara lejseti jehudu ala šeji. Ohum je to na kitab. I jevreji govore, kaže, kršćani su u zabludi. To ništa nije na čemu su oni. A kršćani to isto govore za jevreje. Pa nemoguće je da govore da će ovi šta onda u džennet. I pazite, nakon toga uzvišeni Allah kaže dobro, ali zašto je spojio zajedno? Ovdje spojeni zajedno zato što imaju neosnovane nade. Pa su spojeni zbog toga. U protivnom, nakon toga uzvišeni Allah kaže tilke emanijuhum. To su njihove puste želje. A nije rečeno tilke umnijetuhum. To je njihova želja. Nego kaže to su njihove šta? Želje. Došlo je u množini. Da ukaže na šta? Da su oni među sobom pocijepani, razdvojeni. Da nisu na istom. Jer je bilo jako je odgovaralo da bude ovdje u jedini. To je njihova želja, jer je to jedno mišljenje. Mi imamo svi jednu želju zajedničku. Je li tako? I onda nećemo kazati to su naše šta? Želje, nego to je naša želja, jer to je nas to objedinjuje. To je znači ideja koja nas veže. Pa je onda treba kazati to je naša želja. Ali dok je rečeno to su njihove želje, znači oni su unutar sebe šta?
podijeljeni, podcijepani. I evo šta govore jedno o drugima. Zablud kaže, vi ste u zablud. Svaka riječ kuranska je došla ciljano na mjesto i ne može ništa doći na mjesto nje. I kad je došlo u množini, došlo je ciljano. U jednini došlo je ciljano. I to je, braćo, ono što je Arape obaralo s nogu, ako tako možemo govoriti. Slušaju i kažu, ovo je nemoguće. Nemoguće da čovjek ovako govori. Ovo je nemoguće. Nešto mu prigovore i on odgovori, u minuti objava dođe, odgovori, odgovorom ovi ostaju samo, jednostavno znači, skamenjeni. Ne mogu se suprotstaviti, znači, kuranskom jeziku. I u tome je ljepota kuranskog jezika. Da je svaka riječ, znači, ima, nosi značenje. Znači, nosi značenje da su oni međusobno, znači, podijeljeni i pocijepani. Donesite dokaz. Nije rečeno, lažljivci jedni. Ovakvi ste, onakvi ste. Nego donesite dokaz. Pogledajte kako Kur'an uči čovjeka da raspravlja sa šta? Neistomišljenikom. Kažeš, odlično, to je lijepa tvrdnja. Sviđa mi se. Ali bi trebala biti građena na argument. Ti s time kazao što hoće. Je li tako? Tražiš od njega šta? Dokaz da kaže. Tražiš od njega dokaz. Ovdje je došlo jedna potvrda, jedna negacija. Negacija da drugi neće u dženet mimo njih. Znači, i potvrda da negacija da će samo oni ući u dženet i da drugi mogu ući u džennet. Negacija i potvrda. Negacija znači da su oni striktno za džennet, a potvrda kogod da se Allahu preda i bude iskren da može šta ući u džennet. Naravno, islamski učinjaci razilaze kada je u pitanju kada čovjek treba donijeti dokaz. Kada treba donijeti dokaz, argument. Kada čovjek nešto potvrđuje, tad mora definitivno donijeti dokaz. A čovjek kada nešto negira, mora donijeti dokaz. Jer pa kad s nekim raspravljate, nije uvijek ispravno tražiš dokaz. Ponekad kad tražiš dokaz, provalio se. Samo si pokazao šta da? Da ne znaš raspravljati. Ne znaš metodologiju rasprave. Ne znaš kako raspravljati. Ne možeš uvijek tražiti čovjeka dokaz. Pa učenjaci kad kažu čovjek koji negira po pitanju dokaza, to imaju, kažu, tri mišljenja. Tako kaže Ibn Kajim. Imaju tri mišljenja. Slušajte me dobro. Se umorili. Evo sad ćemo prekinuti još malo. Kaže, imaju tri mišljenja. Ibn Kajim kaže, imaju tri mišljenja. Kaže, treće mišljenje. Ovako kaže. Imaju tri mišljenja. Treće mišljenje, ovisno o situaciji. Koja su prva dva mišljenja? Ibn Kajim nije spomenuo ništa. Ibn Kajim, što nas muči, živ bio. Ja spomenu nam. Kaže, imaju tri mišljenja, kaže treće mišljenje, ovisno o situaciji. Pa prvo i drugo mišljenje se zna. Treba i ne treba. A treće je ovisno šta? Pa nekad ga možeš tražiti, a nekad ga ne možeš tražiti. Pa onda je govore da li je to po pitanju gajbijata, da li je to po pitanju, objašnjavao je, znači pitanje naduže, nije to našire, nije bitno. Bitno je da je on spomenuo, kaže imaju tri mišljenja i spomenuti jedno, a ostala dva prešuti. Što ti prešuti? Da si Ibn Kajim upitao, dobio bi odgovor. Ibn Kajim nije pretpostavio da može doći generacija poput nas i da mi ne znamo šta se cilja s otim što on prešutao. Imamo tri mišljenja po određenom pitanju. Treće mišljenje, ovisno o situaciji u kojoj se čovjek nađe. Znači, prvo je može, drugo je ne može i treće je nekako srednje da se gleda i da se važe šta i kako je. Pa učenjaci nisu spomnjali ono šta što je jasno. Jasnije nego dan. To je bilo kod njih jasnije nego dan, kod nas je to mrkla noć. Uglavnom, bela men esleme, ko se preda Allah. Nema, braćo, za čovjeka ništa bolje i vrijednije od ispravnog nijeta. Ispravan nijet, on se mu sudi.
Trojica prva sa kojima će biti popaljena posla. Džahid. Čovjek koji je učio Kur'an i koji je davao sadaku. Trojica, najvrijednija djela činili. Borio se na Allahovom putu, davao iz svoga imetka, učio Kur'an, dođite vam, vi ste, znači, gorivo, početno za vatru. Naravno, džehennem je prije toga upaljen, i gori, i došlo je to u hadisima. Međutim, na dunjalu, na ahiretu, znači, misli na jednu posebnu, znači, vrstu paljenja džehennema sa tom trojicom ljudi, da će oni biti prvi, znači, koji će završiti u džehennemu, zato što su radili najbolja djela, a imali su kakav nijet. Ha, momci, kakav nijet? Ispravan ili neispravan? Neispravan nije. Dobro. Hajmo obrniti situaciju. Kod Buhari ima hadis da je čovjek izašao jedne večeri i kaže, večeras ću udjeliti sadaku. I dadne bogatašu. Išao ulicom, ko bi, kaže, i u ruku. I osvanuli ljudi ujutru pričaju, kažu, čudno, kaže, desio se i to čudo na zemlji, bogatašu udjeljena sadaka. Kaže, narodno veće, kaže, opet ću, kaže, udjeliti sadaku. Hodao po ulici, gledao i, ću, dođi vamo i sadaka. Kad ono kradljivicu. Osvanuli ljudi ujutru pričaju i kažu, i to se čudo desilo, kradljivicu udjeljena sadaka. Treće veće, kaže, udjelit ću opet sadaku. Pa je izišao i naišao je pored žene koja je bila mumisa, koja je bila pokvarana. Navaljala žena, tako. Nemoralnica. Pa je dao sadaku. Pa su ljudi osvalili, kažu šta je ovo. I nemoralnica dobila sadaku. Pa je rečeno, kaže, možda se onaj bogataš ugleda na ovoga, pa i on bude udjeljivao. Možda kradljivac uzme te pare, pa više ne mora krasti. A možda žena koja se bavila zabranjenim poslovima i zabranjenim načinom stjecanja opskrbe, da je to bude imetak kojim će živjeti, neće činiti ono što je zabranjeno. Činio je, uradio je pogrešna dijela kakvim nijetom. Jeste vidjeli razlike? Vamo imate dobra dijela, ali pogrešan nijet. A vamo imate lijep nijet, ali je dijelo bilo šta? Te razlike. Pa je nijet, to je čudo. Nijet je osnova. I u tom kontekstu je hadis nijetul mu'mini eblehu min amelihi. Da je nijet vjernika bolji od njegovih dijela. I šejh Sahavi kaže da ovaj hadis ima različite pute u svom dijelu od Makasid od Hasane, kaže da hadis ima različite pute, da jedni druge pojačavaju i kaže nije slučajno da se diže na stepen dobrog hadisa. Iako je ispravno da je hadis daif. To je ispravno mišljenje, da je hadis daif, da je neispravno. Kao kaže Ibn Hadžar al-Skalani i drugi učenjaci. Ali je njegovo značenje ispravno. Da je nijet vjernika bolji šta od? Od djela. Jer ti kada nijetiš da urađeš djelo potpuno, ispravno, i desi se nešto da ne možeš, budeš spriječen, imaš nagradu kako si nijetio. Imaš nagradu kako si šta? Nijetio da uradiš to djelo. Pa je to, znači, značenje jeli, hadisa koga smo spomenuli. U protivnom, recim razliku između stoje u safu Ebu Bekr i pored njega stoji Abdullah ibn Ubej ibn Selun i klanjaju za poslanika sa osanem. Gdje je razlika? Samo srce. Nije. Ništa drugo. Ovaj munafik, ovaj vrhova, ovaj dno. Na. Samo nije. Ništa drugo. To je ono što kaže Sufjane Seuri, to je Ibnul Kajim spominjao, kaže dva čovjeka u namazu stoje rame uz rame, stopalo u stopalo, kaže između njihovi namaza kao između nebesa i zemlje. Opet nije. Nije. Tako. Vraća se na čovjekov nije. Znam, jesmo dugo, koliko smo? Može još? Možete vi, mladi? Pa dobro, znate kako predavanja, treba im ipak dati mjeru, znači da ne bude bilo, možda ponekad spomenemo, da bude nešto naporno. Dobro, možemo još kratko ajet završiti, nećemo dugo. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم
فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Jevreji govore nisu kršćani na pravom putu. Kršćani govore nisu jevreji na pravom putu. A oni knjigu čitaju, knjigu uče. Tako slično kao oni govore oni koji ne znaju. Allah će među njima presuditi na sudnjem danu u vezi s onim oko čega se razilazili. Mi smo spominjali, znači šta znači ovaj ajet. Odnosno da su jedni drugima prigovarali, prigovarali su da nisu na pravom putu i osuđivali jedni druge. Uohum je tlunel kitab, a oni uče knjigu. Ovdje je knjiga Tevrat i Inđil. To su knjige koje su uče. Oni su učili Tevrat i Inđil i oni su osuđivali, znači čitaju knjigu, osuđuju jedne druge, a u jednoj i drugoj knjizi je spomenuto ono što oni negiraju. A to je pojava poslanika Muhammeda s.a.v. To je spomenuto u njihovim knjigama. Tako. A oni uče knjigu. Tako govore oni koji ne znaju. Tako govore oni koji... Ko su to oni koji ne znaju? Razilaze su učinjaci. Neki kažu da je 100 mušrici Meke. I to je mišljenje odabro veliki jedan mufesir današnjice koji je skratio Ibn Kesirov tefsir koji vi čitate. Kako se zove? Ste čuli za Muhammeda Nasiba Refaija? Piše li tamo na knjizi, na tefsiru, da je on to skratio? Skraća verzija. Odabrao i izabrao najispravnije verzije i tako nešto. Mora pisati. Piše ili ne piše? To je njegovo djelo, nije to djelo Ibn Kesira. Nemojte kazati, nemaš ti tefsir Ibn Kesira. Ti imaš skraćenu verziju Ibn Kesira. Od koga? Znači, nečiju knjigu je neko skratio. To je knjiga ovoga drugog autora, više nije njegova. On je odabrao da je 100. A imamo i drugo mišljenje da su to svi oni koji, do koji nije došla knjiga. I to je ispravnije mišljenje. Iako mišljenje šeha Rifaija se tu dotiče te tačke, jer ovi nisu dobili knjigu. A ne tiče se samo koga. Jer on kaže u svome tefsiru, kaže, وَهَذَا أُرَجِّهُ Kaže, ja ovo odabirem u ovo mišljenje, kaže on u svome tefsiru. U tefsiru Ibn Kesira, znači u fusnotama gdje je pisao svoje mišljenje. Ali ispravno da se to odnosi na svakoga ko nije dobio šta? Knjigu. Svako ako nije dobio knjigu, to je taj koji ne zna. To je taj koji nema odakle znati, jel tako? Tako govore oni koji ne znaju. Kaže, a pa ovim se cilja svi oni koji živjeli prije Jevreja i kršćana koji nisu dobili knjigu. Pa je to mišljenje znači blizu toga. A Ibn Abbas kaže da ovaj ajet je objavljen povodom toga što su došli Ehlu Neđran. Svojici Neđrana koji su bili kršćani. Došli su kod poslanika sa osam. Pa se tu došli to, međusu priključila se jedna skupila židovski i jevrejski učenjaka. Pa su sjeli. Pa su počeli malo riječ po riječ. Pa su se počeli prepirati, svađati, vrijeđati. Pa su jedni drugima kazali vi ništa. To na čemu ste vi, to je nula. Ovi, i vi na čemu ste, to je nula. Pa je onda objavljen šta ovaj ajet. Pa je objavljen znači ovaj ajet. I ovdje u ovome ajetu, pazite, ovo poređenje. Tako govore oni koji šta? Ne znaju. Jevreji govore kršćanima, vi niste ni na čemu. Kršćani govore njima, vi niste ni na čemu. Tako govore oni koji ne znaju. Ko su oni koji ne znaju? Jel da je puno sat vremena? Dugo? Oni koji, ba, sad smo kazali, sad smo govorili. Onima koji nisu dobili knjigu, koji nemaju objavu, to su oni koji ne znaju. Znači, upoređeni su oni ovdje s onima koji ne znaju. U čemu je išaret da oni ne vjeruju ni u jednu ni u drugu knjigu? Kao što ne vjeruju ko ni ovi kojima nije došlo uopće šta? Ovi koji ne znaju, oni njemu ništa nije došlo, ništa u to ne vjeruju. Pa dok su oni upoređeni sa njima, znači to je išaret da i oni ne vjeruju šta, tako? Da ste vi to izmijenili, a najveći dokaz da ne vjerujete zato što ne da povjerujete šta u Muhammeda s.a.v., pa time ne vjerujete ni u te knjige. I da ste povjerovali u knjige kako treba, povjerovali u poslanstvo koga? Kako se lepo znači složi te kuranski ti izrazi kako dođu, znači, i to kada ti kažeš, i tako kažu oni koji ne znaju ništa, pređeš preko toga što, ali to ima svoje značenje, duboko značenje koje su oni shvatili i razumijeli. Imam Šatibi. A
spominje u svom dijelu El Etisam. Ima dijelo koje je štampano u 4 toma. Spominje da je jedan od učenjaka Magriba. Magrib je danas, to je zapadni dio tada islamskog svijeta bio, obuhvata Maroka, Alžir, taj gore dio. Tako. Kaže da je sreo jednog svećenika, pa mu nekao kaže, haj kaže da spomenem, kaže nešto, kaže iz različitih vrsta inđila, iz različitih primjeraka inđila, kaže gdje je kontradiktornost očita. Hajde, kaže. Pa sam mu, kaže, spomenuo, kaže, par mjesta gdje je kontradiktornost očita. Kaže, završio. Kaže, jesam. Kaže, znam, kaže, još, mimo toga što spomenuo, još, kaže, 70 različitosti, kaže, među njima. Pa mi je, kaže, počeo nabrajati jednu po jednu. Pa kaže, dobro, kaže, u redu, ti tvrdiš da je to rada, sto problemi takvi, da sto kontradiktornosti. Kako možeš onda slijediti to? Kaže, to je vjera mojih predaka. Allahu bio slijepo sliđenje. Šta ako je vjera mojih predaka? Šta ako su moji preci? Šta da se je tom logikom poveo poslanik sa osanem? Šta ako je to vjera tvojih predaka? Istina je istina. Ako je neko nije znao da li će imati opravdanje pred Allahom, to je njega njegov gospodara. Tebi je istina došla, ti izdužan da je prihvatiš. Kakva je vjera tvojih predaka, Bog? Pa vezati se znači za pretke bez obzira, osim ako su Allahu dragi bili na istini, to je drugo, kao što se mi vrežemo za pretke, ali tako za prve generacije koji je bilo opći, bilo na istini. Ali ustajati samo na tome, to nije, znači, dozvoljeno. Kedalike kale ledine la jalemu. Tako govore oni koji ne znaju. I zato kada je poslanik poslao Muaz ibn Džebela u Jemen, kaže, dolaziš ehlul kitabu. Prvo čemu ćeš i pozivati je šta? La ilaha illallah. A u jednom iz predaje kaže, ej juvahidullah. Da samo Allaha obožavaju. Znači, počinješ sa njima sa šta? Osnove, nema ništa. Počinješ sa osnove. Pa ako ti se pokore, onda ih obavijest o čemu? Onda praktično nemaš potrebe ići klanjati ako se nisi pokorio, znači, ovoj prvoj tvrdnji. Pa je ovo povezano, tako hadis poziva, znači niste povjerovali u što, pa moramo početi sa nule. Tako govore oni koji ne znaju. Ne vjeruju ni u što, tako ni mi niste, znači, povjerovali kao ni oni što znači što ne vjeruju. Fallahu jahkumu bejnekom jeumel qiyameti fima kanu fihi. Allah će među njima presuditi na sudnjem danu. Pazite, Allah će među njima presuditi na sudnjem danu. Ništa, opet, u ome je poruka, a to je da oni ne prihvataju ničiji sud, osim Allahu koji će morati prihvatiti šta na sudnjem danu. Nema za njih suda na dunjaluku, na dunjaluku bi trebalo neko da im presudi, da se zna ko je na istini, ko nije, pa onaj ko nije na istini da se vrati, onaj ko je na istini da bude bolji. Ne, nego sud se vraća Allahu na sudnjem danu. Što je dokaz, znači da oni ne prihvataju ničiji drugi sud, nego kad budu tako na obračunu, onda će uzvišeno obračunavati jeli, ljude za ono što su činili. Allahu ta'ala, nema sallallahu ala nabija Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.